Svakog proleća s početkom vegetacije većina ljudi ima simptome alergije samo kada su prisutni poleni na koje su alergični, dok ima i onih koji, narodski rečeno, muku muče tokom cele godine. Jedan od najčešćih pokretača sezonskih alergija je svakako polen, a najčešći uzročnici polena su drveće, korov i trave. Pitali smo naše sugrađane da li su alergični na polen i na koji način ublažavaju simptome alergije. Ne, nemam. Ja ne, nemam taj problem. Pa ima. Alergično, vidiš da mi oči suze. I to i prolet, a i jesen. Grevanje u grlu i uglavnom se lekujem. Sada ne, nadam se da će tako i biti. Nisam imala problem uopšte, a od sad nadalje nemam pa ne imam. Ne, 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 nikad. Period godine od februara do oktobra meseca ima različitu pojavu tih polena. Dakle, u ovom periodu negde do kraja maja značajne su poleni drveća, zatim u maju počinju poleni trave i negde u leto, u julu i avgustu su značajni poleni koprive, odnosno poleni korova, odnosno ambrozije. Svi simptomi mogu se ublažiti ukoliko se boravak u prirodi svede na izlazak u periodu kada je manja koncentracija polena u vazduhu i to isključivo u ranim jutarnjim satima. Preporučljiv je i izlazak posle kiše. Svakako najvažnije je da se uzima pre pojave aktivnosti polena na koji znamo da smo alergični. Ta antihistaminska terapija ili kortikosteroidna, u zavisnosti kako lekari, kliničari nalože, u svakom slučaju tokom tog celog perioda aktivnosti tog polena, najbitnije je pratiti kalendar polinacije polena koji se nalazi na sajtu zavoda, dakle mi pratimo u našem okrugu aktivnost polena i objavljujemo te podatke i u vezi sa tim treba i planirati godišnje odmore, dakle izbjegavati boravak u prirodi kada je taj polen za koji znamo na koji smo, da smo alergični, kada je aktivan. U svakom slučaju dosta veliki broj ljudi pati od alergija. Samo pravovremeno postupanje i uzimanje terapije u tom periodu kada su aktivni poleni može da spreči da dođe do težih oblika alergijskog ispoljavanja kao što su bronhitisi, alergijske asme. Najčešći simptomi alergijske reakcije su zapušenost, peckanje i curenje iz nosa, slivanje sekreta, svrab i suzenje očiju uz neizostavni kašalj, koji se veoma često poistovećuje sa prehladom i iz tog razloga je obavezan pregled lekara i konsultacija oko lečenja i upotrebe lekova koje nikako ne smemo uzimati na svoju ruku.